Esselamu alaikum i akšam hajvala. Čast i zadovoljstvo mi je do ime domaćine i organizatora i u svoje lično ime svima vama poželim dobrodošlicu na večerašnje druženje uz Mevlud i prigodan program povodom obeležavanja rađanja Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Izuzetno mi je zadovoljstvo, a verujem i vama, što ćemo večeras moći da čujemo Gospodu koja nas je i pored svih svojih obaveza udostojila svojim prisustvom naše cijenjene i drage goste iz Šeher Bosne, ljude koji su cijel svoj radni vijek posvetili promovisanju islama i njegovih vrijednosti. Nazim Efendija Halilović Muderis, dr. Hafiz Elvir Duranović, Mustafa Efendija Isaković i Mirza Efendija Ganić. Da ih pozdravimo toplim aplauzom. Srdačno dobrodošlicu im želim u svoje lično ime i htio bi inventivnim, vrijednim i ljubaznim domaćinima i organizatorima da zahvalim što su me udostojili, a i vas svakako, da prisustvujemo ovoj grandioznoj i velelepnoj manifestaciji. Čast i zadovoljstvo da otvorim ovo naše druženje ima Kura Hafiz Abdurrahim Sulejman. Reći ću samo dio njegove impresivne biografije, posmatrat ćete moći da vidite na video filmu. Sa samo 12 godina je postao Hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. آمنا
المولى. Sada mi je čast pozvati imama Sandžak džamije u Ljubošu, Kadriju Efendiju Murića. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلوات الله على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Neizmjerna i najiskrenija zahvala Allahu Đelešanuhu pripada, kako ga pohvališe meleci, ljudi, džini, životinje i sve što hvali njega jednog, jedinog i uzvišenog. Donosimo salavate i selame te odabrane dove na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iz čije ljubavi prema njemu smo se večeras ovde okupili. Učimo iskrene dove na njegovu porodicu, ashabe i sve vjernike. Koristim priliku da poselamim i izrazim toplu i najiskreniju dobrodošlicu našim musafirima iz nama drage Bosne i Hercegovine, Nezim Halilović Muderis, dr. Hafiz Elvir Duranović, Mustafa Isaković, Mirza Efendija Ganić, naš dragi suorganizator, dr. Muftija Čenan Ismaili, muftija muftijstva Skopskog, koji je od 158 džamija i mešćida odabrao da večeras bude sa nama. Ljudi iz politike, biznisa, draga braćo i sestre prisutni, assalamu alaikum. Okupljeni večeras u okrilje Allahove Đelešanuhu dobrote, zbog veličanja Allaha Đelešanuhu i zahvalu njemu, zato što smo pripadnici i sljedbenici najvoljenijeg, posljednjeg i najboljeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da se svi zajedno radujemo njegovom rođenju sa kojim je Allah Đelešanuhu promijenio svijet. Zahvalni smo Allahu Đelešanuhu što smo ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i što slijedimo najboljeg i najodabranijeg i posljednjeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je jedva čekao i jedva čeka na sudnjemu danu da se sretne sa nama i sa vama, zato što jedne prilike svojim ashabima, drugovima rekao: poželio sam se mojih ahbaba, odnosno mojih voljenih. Ashabi ga pitaju začuđeno: a mi, Allahov poslaniče, zar mi nismo tvoji ashabi, tvoji drugovi, tvoji džemati? Kaže: vi ste moji ashabi. Međutim, oni koji će doći poslije mene neće mi vidjeti, naći će u knjigama nešto napisano o meni, vjerovat će u mene. Svaki od njih bi dao život da me jednom sretni zagrli. Njih sam se ja zaželio. I mi smo se zaželjeli našega poslanika, alejhi selam. Želim vam da uživate u Mevludu, Kur'anu, Vahijama. Allah vam svako dobro da. Salam alejkum. Učenje i slušanje Mevluda u ovim danima, donošenje salavata i selama je nesumnjivo izraz ljubavi prema poslaniku časnom. Zato ćemo u narednim minutima čuti odlomke Mevluda i šerifov interpretaciji Mustafa Efendije Isakovića i Mirze Efendija Ganića, dragih musafira iz Bosne. سيد السادات
شفيع العصاة يوم الحشر والعرصات نور أحمد محمد مصطفى صلوات Bože vječni, Bože blagi, jedini, što nas ovdje u islamu sjedini. Ti si Allah i stvoritelj sviju nas, zemlje, neba, svih svjetova, Bože naš. Tebi seždu, samo tebi činimo, tvom se djelu i svemoći divimo. U srcima Kur'an časni nosimo, Muhammeda pejgambera slijedimo. On je vjesnik, svjetlom tvojim obasjan, za vjesnika tvoje riječi odabran. Pejgamber je čistom stazom hodio i zanosno za života zborio. Blago onom koje spozno Boga mog, stvoritelja svih svjetova milosnog. Sve prolazi, sve se mijenja, znadem ja, samo svjetlost mog Allaha vječnost ja. Samo svjetlost mog Allaha vječnost ja. Samo svjetlost mog Allaha vječnost ja. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna ala Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna
بسم الله بسم الله بسم الله يا الله يا حكيم بسم الله يا الله يا رحيم بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله توكلت على الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله بسم الله بسم الله يا الله يا منان يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا حليم بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله بسم الله بسم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية قدر المولى سعادة الله ودعاكم للعبادة الله فيه الحسنى زيادة
خير البرية صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صلوات سلام ربي na pejgambera tvojega najboljega od stvorenja putovođu Muhammeda Muhammed salli ja rabbi wa sallim ala nabi khairil bariyya salli ya rabbi wa sallim ala nabi khairil bariyya حبه يحيي القلوب يغفر الله الذنوب يستر الله العيوب بالحبيب مولانا محمد صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صلوا على النبي اللهم صل وسلم على سيدنا Ko obiđe Muhammeda, njemu lice nurom sija, Gospodar mu sve oprašta, razdvojenog Muhammeda, Muhammed salli ja rabbi wa sallim على النبي خير البرية صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صل يا ربي وسلم Čast mi je pozdraviti još jednog musafira iz Bosne, koji je večeras sa nama i ubijeđen sam da ćemo uživati u njegovom izlaganju. Doktor Hafiz Elvir Duranović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu Đalešanu i neka su salavat selam na Muhammeda alaihi selam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve vjernike i vjernice. Molim uzvišenog Allaha Đalešanu da nas učini od iskrenih sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, od onih s kojima će se naš pejgamber sallallahu alaihi wa sallam ponositi na sudnjem danu i da nam Allah Đalešanu, ako Bog da podari, da budemo u džennetu sa njegovim društvom, njegovim ashabima i sa vjerovjesnikom našim sallallahu alaihi wa sallam. Uvaženi muftija, cijenjeni imamo, draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja sam presretan što mi je, dragi Allah Đelešanu, omogućio da večeras ovdje sa vama
iz ljubavi prema časnom poslaniku Muhammedu a.s. se sastanemo ovdje u Skopju, da govorimo o njemu, da učimo salavate o njemu, da se nadahnujemo njegovim životopisom i da barem u ovoj noći, a nadam se ako Bog da poučeni poukama od večerašnje noći nešto primijenimo od sunneta Allahovog poslanika a.s. i poslije ove noći u našim životima. Stoga sam zahvalan uzvišenom Allahu Đelešanu što mi je pružio ovu priliku, ali i džematskom odboru i imamu koji su evo mene i moje prijatelji pozvali i evo bili sebe da dođemo ovdje i da budemo večeras s vama. Večeras govorimo o čovjeku kojeg uzvišeni Allah Đelešanu neizmjerno voli. O čovjeku koji je u samom biću naše vjere dini Islama. O čovjeku bez kojeg nema Islama, bez kojeg šehadet nije potpun. Bez ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeda Rasulullah nema muslimana. O čovjeku za koga se nadamo i uzdamo ako Bog da ćemo na sudnjem danu kada svima stvorenjima i svim ljudima bude zabranjeno da govori, da će on ustati, pasti na seždu uzvišenom Allahu Đelešanu i da će se moliti za nas. Jer je Muhammed a.s. jedini od vjerovjesnika koji je svoju dovu sačuvao za sudnji dan. Vama je poznato da su svi vjerovjesnici učili svoje dove još dok su bili živi. Samo je vjerovjesnik Muhammed a.s. svoju dovu ostavio za sudnji dan, a ta dova će biti moj umet, moj umet. Molit će dragog Boga, evo baš za nas, za njegove sljedbenike koji se i ovoj noći prisjećamo njega. Večeras govorimo o čovjeku s kojim se od svih bića, od svih ljudi uzvišeni Allah Đelešanu u Kur'anu kune. Vidite, mi kada hoćemo da kažemo da nam je nešto važno, da nam je nešto bitno, onda se time zaklinjemo. Pa kažemo Allaha mi, pa neko se kune sa svojom djecom, neko se kune sa svojim roditeljima i tako dalje i tako dalje. Allah Đelešanu se kune nebeskim stvorenjima koja je on stvorio, kune se kalemom, kune se zorom, kune se pojavama prirodnim i tako dalje, od svih ljudi i od svih meleka, kune se samo Muhammedom a.s. i na način da kaže le amruke, tako mi tvog života, vjerovjesniče, kako bi ukazao na počast koju ima vjerovjesnik a.s. kod njega. Koliko Allah Đelešanu voli našeg pegambera i koliko bi mi trebali da ga volimo. Dva primjera, opet iz Kur'ana časno. Kad čitate Kur'an, pročitat ćete tamo u Kur'anu da Allah Đelešanu, kada govori o ranijim poslanicima, često kaže ja Musa, o Musa, ja Isa, o Isa, ja Ibrahim, o Ibrahim. I naziva sve Božje poslanike po imenu. Muhammed a.s. nikad u Kur'anu ne zove Allah Đelešanu o Muhammede, ja Muhammed. Zašto? Zato kada čovjeka ili nekome kada oslovljavamo po imenu, to je formalno. To je nekako čini se malo koji daleko. Allah Đelešanu njemu se uvijek obraća sa riječima o vjerovjesniče, ja ejuhen nebi, o poslaniče, ja ejuhen resul. Zove ga poslanik, zove ga vjerovjesnik. Kako bi mi ukazao i na taj počast koji on ima kao vjerovjesnik i kao poslanik od uzvišenog Allaha Đelešanu. A potom, znamo mi iz Kur'ana da Allah Đelešanu i njegovi poslanici zapravo su nekada učinili nešto kako bi nama ostala pouka. Da treba poslije nečega što je neka pogreška da se i pokajemo i vratimo Allahu Đelešanu. I kad je Nuh a.s. dovio uzvišenom Allahu Đelešanu i molio za svoga sina, Allah Đelešanu kaže o Nuh, innehu lejse min ehlek, nije on iz tvoje porodice, innehu amelun gajru salih, nije on dobar. I na takav način pomalo formalizira odnos između Boga dragog i Nuh a.s. Kad je Muhammed a.s. u bitci na Tebuku dozvolio određenim idolopoklonicima, odnosno munaficima, da ostanu i da ne izađu na vojni pohod, Allah Đelešanu mu je to prigovorio.
ali ga nije nazvao imenom, nego mu je ovako kazao: Afallahu ank lime edinte leh. Dakle, prvo je spomenuo da mu je oprostio, i pa onda šta mu je oprostio? Pa mu je kaže Allah dželešanu: Allah ti je oprostio to što si im dozvolio. Jer da se ne bi vjerovjesnik alejselam, da mu je Allah dželešanu prvo spomenuo pogrešno, pa tek opet da to ne bi teško palo vjerovjesniku Muhammedu alejselam. On je naš uzor, on je naš poslanik. Ako želimo bilo koji segment iz njegovog života, ako smo u bilo kakvoj situaciji, uvijek se možemo ugledati na Allahovog poslanika alejselam. Jer kaže vjerovjesnik Allah dželešanu: lekad kane lekum fi rasulillahi usvetun hasan. Vi imate u Allahovom poslaniku najljepši uzor za sve. Nema situacije u kojoj se čovjek ne može naći, a da mu nije uzor poslanika alejselam. I nema situacije u kojoj se čovjek može naći da ako pomisli na Muhammeda alejselam, da mu se neće pokazati rješenje, da neće znati kako i šta treba da uradi. Jer je on oživotvorio Kur'an, jer je on bio hodajući Kur'an, živi Kur'an. Ono što je objavljeno, on je u životu sproveo. Vidite neke samo primjere. Koliko je recimo bio skroman. Mi smo bili u ratu i vidjeli smo naše komadante. Večeras je ovdje komadant sa nama, koji je malo drugačiji od ovih što ću ja govoriti i večeras spomenuti. Ali komadanti su po svojoj nekakvoj formi gordi, uzvišeni. I kada nešto osvoje, onda oni tako gordo, mi smo ovo i tako dalje. Kad je vjerovjesnik alejselam, kako on promatrao, kakav je on bio. Kad je on pobjednički ulazio u Meku koja ga je istjerala, koja ga je otjerala, koja ga je htjela poniziti, koja ga je htjela i ubiti. On ulazi pobjednički u Meku, ali kažu ashabi, toliko je vjerovjesnik alejselam spustio svoju glavu prema kamili, iz poniznosti i počasti prema uzvišenom Allahu i zahvale prema uzvišenom Allahu dželešanu, da slučajno se ne bi neko i pomislio da pripiše bilo kakav uspjeh njemu kao Allahovom poslaniku. Znači, na taj način zapravo nam pokazuje kakvi treba da budemo u uspjehu. A ako ga pogledamo na Uhudu, vidjet ćemo kakvi treba da budemo u neuspjehu. Da se tješimo svoje ashabe, da ih bodrimo svoje prijatelje i tako dalje i tako dalje. Ono čime večerašnji govor želim da završim jeste jedan ajet koji zapravo otkriva kako je moguće da je vjerovjesnik alejselam uspio preobraziti svijet i preokrenuti svijet na bolje. Kako je uspio da idolopoklonstvo nestane u Arabiji, kako je uspio da alkohola nestane u Arabiji, da kocke nestane u Arabiji, koja je bila poznata po tome, da bluda nestane u Arabiji, da nepoštivanja žena nestane u Arabiji, još dok je on bio živ, jedan čovjek. Razlog je naravno vjera u Allaha dželešanu, ali prvenstveno međuljudskim odnosima razlog je to što je vjerovjesnik alejselam među svojim ashabima razvijao bratstvo. Bratstvo na vjeru. Allah dželešanu u Kur'anu kaže: innemel mu'minune ihve. Vjernici su braća. I mi često imami, kada govorimo, kažemo draga braću, ili govorimo brat i tako dalje. Ali to nije onaj pravi brat koji bi trebao da bude po imanu. Jer pravi brat, ako je nekome neko od nas dao Bog brata ili sestru, zna kakav je to odnos. Brat se na brata oslanja. Brat se bratu obraća u nevolji. Sestra čuva stajno od svoje sestre, podržava je. Ako zapadne u kakve probleme, izlazi mu u susret. Ponekad je brat bliži bratu od roditelja, jer neće da sikira roditelji i tako dalje, ili sestra sestri i tako dalje. To su prava braća. I tako je bratstvo zamišljao Allahov poslanik alejselam. Jedne prilike doveli su mu čovjeka, bio jedan čovjek po imenu Abdullah. Ovaj hadis je iz Buharije sahih. I taj Abdullah je volio popiti. I doveli ga jednom vjerovjesniku alejselam i on izvrši kaznu na njim, bičeva. I tako ode po njim. A bio veseljak. Kad bi se susretnuo sa Allahom poslanikom alejselam, veseljavao poslanika alejselam.
Doveli mu ga drugi put. I ponovo vjerovjesnik alejhi selam, pošto to šerijat traži, izvrši kaznu. Nakon toga doveli ga i treći put i ashabi počeše ružno govoriti o njemu. I jedan od njih reče, Bog te prokleo, kad ćeš se više maniti tog alkohola i tako dalje i tako dalje. Onda vjerovjesnik alejhi selam kaže njima, nemojte proklinjati svoga brata. Vidite, vjerovjesnik u njemu vidi svoga brata. Nemojte proklinjati svoga brata. Koliko ja znam, kaže vjerovjesnik alejhi selam, on voli Allaha i njegovog poslanika. On voli Allaha i njegovog poslanika. To je, draga braćo, bratski odnos. Kada su mu jedne druge prilike doveli jednog čovjeka također da izvrši kaznu nad njim, vjerovjesnik alejhi selam te što su ga doveli ostavio dugo da čekaju u džamiji. Nije htio izaći. Nešto je ukrao i trebala je da se izvrši šerijatska kazna. A nakon toga izašao i rekao je tim što su doveli toga, zašto niste sakrili sramotu svoga brata? Ko bi od nas, draga braća, svoga brata izveo kad bi ga vidio da krade, rođenog brata? Pa bi bil ga predao na sud, ili bi sa njim pokušao da razgovara i da riješi problem. To je bratska ljubav, to je bratska pomoć. I onda im kaže vjerovjesnik, što niste sakrili svoga brata? Zašto ste požurili ovdje da ga dovedete da se nad njim iznese smrtna kazna? Kazna za krađu. I završit ću sa jednim primjerom. Nakon smrti Allahovog poslanika alejhi selam, došlo je do određenih razmirica među ashabima, dotle da su digli sablju jedni na drugi. I tako se je desila jedna bitka koja će u historiji biti poznata kao bitka kod Deve, u kojoj se našli na različitim stranama ashabi, prijatelji Allahovog poslanika alejhi selam. Jedne su se okupili oko Hazreti Alije, a drugi se okupili oko Hazreti Aiše. I prije nego što će doći do bitke, Hazreti Alija šalje poruku ovome taboru drugog. Tamo su Talha i Zubejr, dva ashabila kojima je Allahov poslanik alejhi selam obećao džennet. Šalje njima Alija poruku i kaže im, znali smo se na Bedru. Zašto se ne znamo u Basri? Draga braćo, ako hoćemo da prevaziđemo ono što nas nekada opterećuje naše odnose i ono što bi volio da odnesemo večeras kao poruku, je to da uvijek gledamo ono što nas je spajalo, a ne da gledamo ono što nas razdvaja. Pa ako imamo problem sa bratom, znali smo se dok nas je majka odgajala i hranila, zašto se sada ne znamo? Sa ženom, znali smo se dok smo aškovali, dok nam je bilo, zašto se sada ne znamo? I završit ću, draga braćo, znamo se, evo ako Bog da ovdje iz Koplju, mi molim dragog Allaha Đelešanu da nam podari i da se prepoznamo i vidimo u lijepom džennetu. Hvala vam i živi i zdravi bili. Veliko hvala Efendiji Duranoviću, a sad mi je čast pozvati Nezim Efendiju Halilović Moderisu, koji će se obratiti džematu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio pripadnicima ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I hvala uzvišenom gospodaru čijom odredbom smo evo noćas ovdje u ovom lijepom objektu, lijepom vrijednom džematu Sandžak Ljuboš. I zahvaljujem se organizatorima
muftijstvu grada Skoplja na čelu sa muftijom Kenanom Ismailijem i vašim vrijednim imamom Kadrijom Murićem, odnosno njegovim vrijednim džematskim odborom. Neće mi ostali zamjeriti što ću posebno poselamiti Salema iz Berovića, obzirom da me on prvi kontaktirao i lako smo se dogovorili da dođem noćas ovdje kod vas. Naravno Enesu, Abdullahu i svima onima koji su nam iskazali posebno poštovanje i koji su se pokazali kao dobri domaćini, naravno selami svim imamima, vama vrijednim džematlijama, mojim dobrim Bošnjacima, našoj braći Albancima, Turcima, Torbešima, našoj braći Romima i svima vama koji ste došli noćas ovdje sa ciljem da nešto naučimo o našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da donesemo salavate na njega i da posvjedočimo između ostaloga i na ovaj način da volimo, neizmjerno volimo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam u Makedoniji ili Sjevernoj Makedoniji bio davne 1984. kad sam došao 7. januara na odsluženje vojnog roka u Prilep i vratio sam se iz Makedonije u moju lijepu Bosnu i Hercegovinu 1985. godine 1. marta. Nisam ni išao na odsustvo ono što sam imao pravo, nekako mi je bilo daleko do moje herojske žepe i nakon toga nikada više nisam dolazio u Makedoniju, a tad sam prolazio iz Skoplja i Tetovo i Gostivar. Bili smo i u Mavrovu i u Kičevu i na Krivolaku smo imali jednu veliku vježbu u RHB uslovima i bio sam najbolji vojnik, ali nisam dobio ništa od priznanja zbog toga što sam bio svršenik Gazi Husrebegove medrese i po kazni sam završio na izdvojenoj straži u blizini Prilepa. Podsjećam i sebe i vas na 3 kuranska ajeta iz sure Al-Ahzab, gdje Allah šanuhu govori o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Sejdu Billah: Ja ejuhan nabiju inna arsalnaka šahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. O poslaniče, mi smo te uistinu poslali kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti i onoga koji opominje i onoga koji poziva Allahu njegovom dozvolom i kao svjetiljku koja sija. A ti obraduj mu'mine da oni kod gospodara imaju uistinu veliku nagradu. Ovim kuranskim ajetima sure Al-Ahzab gospodar svjetova o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada govori, kaže da ga je poslao sa 5 zadataka ili 5 zadaća. Prva je da je on svjedok, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svjedok u našu korist ili svjedok protiv nas. Biće svjedok u našu korist ako budemo slijedili njegov sunnet i ako ga budemo voljeli i o njemu budemo govorili i na njega salavat budemo donosili ne samo 12. Rebiju Evvela, nego tokom cijele godine. Jer je vjerovanje u poslanika sallallahu alejhi ve sellem sastavni dio šehadeta. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onaj koji donosi radosne vijesti.
odnosno onaj koji obveseljava ummet, on obveseljava svoje ashabe. On im obećava da će za sitne stvari postići veliku vrijednost. On hrabri voli svoje ashabe. Jer Kur'an za njega kaže فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ti si Allahovom milošću blag prema njima. A da si ti grub, da si ti osoran prema njima, oni bi se svi od tebe razbježali. Jer poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u različitim situacijama hoće da pokaže svojim ashabima koliko ih voli. Hoće da pokaže koliko je važan fizički kontakt među ljudima. Zbog toga u mnogim predajama znamo, svjedočimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasloni svoje koljeno na Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu, čiji iman je bio jači od imana svih ashaba. On za ruku uzme Ebu Hureyru, stisne ga dobro i broji mu onih 5 stvari za koje se Ebu Hureyra radijallahu anhu obavezao da će naučiti i prenositi ashabima. On zagrli Omera ibn Khattaba radijallahu anhu i on njega hrabri i govori da nije vidio da Omer ibn Khattab radijallahu anhu ide jednim putem, jednom dolinom, a da prokleti Iblis ne bježi drugim putem od straha od njega. On hrabri Osmana ibn Affana radijallahu anhu. On mu obećava izbor u džennetu nakon što je otkupio onaj bunar Ruma od Jevreja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem Huzejfi bin el-Jemanu, ashabu čiji je babo otišao iz Mekke u Medinu u Jesrib prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao sa misijom islama. Prije nego što mu je počeo da silazi Kur'an. Ali među prvim stanovnicima Jesriba Jeman, Huzejfin brat, babo, i Huzejfe bin Jeman prihvataju islama kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem čini hidžru. Onda ga pita Huzejfe bin el Jeman, Allahu poslaniče, jesmo li mi, moj babo Jeman i ja, jesmo li mi ensari ili smo muhađiri, šta smo nas dvojica? A on hoće da da važnost Huzejfi bin el Jemanu i njegovom babi i kaže, ti si Huzejfe i ensarija i muhađir, ti si jedno i drugo. On njemu daje spisak munafika, dvoličnjaka Medini, čiji poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje Hasan ibn Sabit da popiše imena munafika, dvoličnjaka. I taj spisak ne daje Ebu Bekru Sidiku radijallahu anhu, ni Omeru ibn Khattabu, ni Osman ibn Affanu, ni Ali ibn Abi Talibu, ni Sa'd ibn Abi Waqqasu. Daje Huzejfi bin el Jemanu. Hoće i kroz to da mu da važnost. I zbog toga je Omer ibn Khattab radijallahu anhu, nakon što je saznao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predao Huzejfi spisak munafika Medine, kasno uveče otišao do Huzejfe i nije tražio da mu pročita spisak munafika, već se Omer ibn Khattab radijallahu anhu, taj velikan islama, plašio da u njegovom imanu, njegovoj vjeri nema dvoličnost rija'a, pa je tražio od Huzejfe bin el Jemana samo da mu otkrije tajnu. Da li se na spisku munafika Medine nalazi ime Omera ibn Khattaba? Jer ga druga imena nisu zanimala, osim što je Omer ibn Khattab radijallahu anhu nakon toga, kada bi neko od stanovnika Medine preselio, a na dženazi se ne bi pojavio Huzejfe bin el Jeman, onda nije htio na dženazu da ide ni Omer ibn Khattab radijallahu anhu, jer je pretpostavljao da je
to jedan od onih koji se nalazio na spisku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na kojem su bili munafici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem podnosi težinu hidžre. Allahovom milošću, njegovom svemilošću, on je mogao svoga miljenika prenijeti u jednom dijelu noći iz Mekke u Medinu, kao što ga je prenio iz Mekke u Kuds, do Mesdžidu Aksa, nakon toga na najviše nebo. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem podnosi težinu puta isto kao što podnose njegove ashabi. On zajedno sa svojim ashabima trpi glad. On na hendek onda kada ashabi ne mogu da iskopaju hendek ili ne mogu da razbiju stijene, on od njih uzima alat i on razbija te stijene. On zajedno sa svojim ashabima zbog gladi, jer nisu imali u to vrijeme šta da jedu, on zajedno sa svojim ashabima veže kamenje za svoj stomak. Podnosi svu tegobu, svu težinu zajedno sa svojim ashabima. On spava na običnoj hasuri. I kad mu hasura nažulji njegovo tijelo, ashabi plaču. Kaže Omer ibn Khattab radijallahu anhu, Allahov poslaniče, daj da ti obezbijedimo, da donesemo prostirku kako treba. A on kaže ne. Prostirku kakvu imaju vladari, kraljevi. A on kaže ne. Ovakav je naš život na dunjaluku, a uživanje je na ahiretu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgaja generaciju ashaba koji su bili u stanju da ponesu breme i da vjeru šire izvan Medine. A tek sam prije 4 godine saznao da u Bekiju, pored džamije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je ukopano samo 10.000 ashaba. Da je ukopano samo 10% ashaba od onoga koliko ih je ostalo u Medini u trenutku kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio. Pitao sam se gdje su ostali ashabi. Jer u muzeju u Medini, prema aerodromu, novootvorenom muzeju, razgovarali smo sa kustosom i onda on kaže, evo vidite Bekije, jer je Bekije mezarje u kojem su ukopani ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uvala. U toj uvali su ukopani ashabi. A kada je došla sljedeća generacija tabina, oni su željeli također da se ukopaju tu. Pa je onda dovučen, obezbijeđen novi sloj zemlje, koji je prekrivene su tijela, odnosno jedan nivo iznad tijela ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se ta dolina poravnala potpuno. Nakon što je popunjena ta dolina tabinima, sljedeća generacija je ponovo željela da bude tu, da bude zajedno, da budu ukopani zajedno sa ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je zato Beki malo uzvisina, jer je novi sloj zemlje dovučen. I na tom gornjem, trećem nivou su se ukopali tabe i tabini, druga i treća generacija, odnosno oni koji se i danas kopaju tu. Gdje su ostali ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Nema ih u Medini. Nisu ostali u Medini da sjede pored kabura poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili da klanjaju u njegovoj džamiji i da donose svaki dan salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego su otišli da šire Allahovu vjeru diljem dunjaluka. Jer da nije bilo njihove žrtve, ne bi danas ni mi u Skoplju bili ovdje. Ne bi nas bilo ni u Sarajevu. Oni su se žrtvovali na Allahovom putu. Oni su voljeli svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A mnogo je primjera iskrene, istinske ljubavi ashaba prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A najiskreniji u svome vjerovanju je bio Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu. Još u vrijeme dok je pozivanje u vjeru bilo tajno, dok je Ebu Bekrova majka bila mnogoboškinja, Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu je teško pretučen. Bio je u nesvjesnom stanju. Prvo što je pitao nakon što je došao u sebi, pitao je šta je sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem.
Nije pitao šta je sa njegovim zdravstvenim stanjem, može mu se pomoći, nego pita samo za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Majka mu kaže da ne zna, on je moli da ide do Ummu Džemile, da ona od nje dobije informaciju kako je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. U istom trenutku je sve svoje rane, sve svoje bolove zaboravio Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu. Jer je volio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, više od sebe. On je u pećini Theur, u noći hidžre, on je začepljao pukotine u pećini Theur, iz kojih su mogli škorpioni možda da naude poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. On je u danima hidžre čas išao ispred poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, čas iza, čas desno i lijevo, govoreći Allahovom poslaniku: Allahu poslaniče, pomislim da bi mušrici mogli da nam dođu sprijeda, pa hoću da tebe zaštitim. Pa onda možda bi nas mogli napasti s leđa, pa hoću da te zaštitim s tu stranu ili s desna ili sa lijeva. Poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, su ashabi neizmjerno voljeli. Ali ljubav prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ili jedan od najljepših primjera ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, je u slučaju Talhe ibn Ubejdullaha radijallahu anhu, koji je u bitci na Uhudu, u onom teškom trenutku kada je 70 ashaba zbog neodgovornosti dijela strijelaca na brdu strijelaca postiglo šehadet. 11 ashaba je bilo uz poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njih 10 je postiglo šehadet. Posljednji koji je ostao da ga štiti svojim tijelom je bio Talha ibn Ubejdullah radijallahu anhu. Talha ibn Ubejdullah radijallahu anhu je svojim tijelom štitio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i sva koplja, sablje, strijele, sve je on zadržao u svome tijelu. Jer je želio da sačuva poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a nakon što su poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, prišli ashabi i vidjeli da je teško povrijeđen, on je pokazao na Talhu ibn Ubejdullaha, koji je bio u njegovoj blizini u nesvjesnom stanju, čak mu je i ruka odsječena. Na sebi je imao 79 rana, a poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže: pomozite vašem bratu. Nakon toga, kada bi se ulicama Medine pojavio Talha ibn Ubejdullah radijallahu anhu, onda bi poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao: ko od vas želi da vidi šehida koji hoda ulicama Medine, neka pogleda Talhu ibn Ubejdullaha. Bilal ibn Rabah radijallahu anhu, prvi muezin u islamu, koji je oglašavao namaze u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, onoga jutra kada je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, preselio, nije mogao da završi ezan. Stao je kod riječi ešhedu anna Muhammadan Rasulullah. Kada je izgovorio prvi put te riječi, a na vrata na koja je izlazio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i ulazio u džamiju, nije ga bilo, nije mogao to da izgovori do kraja. Molio ga je Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu da nastavi da uči ezan i da ostane kao muezin u Medini, a on mu reče: ne mogu. Nemam snage, ne mogu više da izgovorim te riječi nikako. A onda mu je Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu kazao: ja ti naređujem, moraš to raditi. A on reče: ako si me oslobodio ropstva, on ga je oslobodio ropstva, ako si me oslobodio ropstva, da me danas ucjenjuješ, onda ću to učiniti. I naravno Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu, taj velikad islama, to više nije činio. U godini hidžre, onda kada su ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tajno napuštali Meku i išli u pravcu Medine, prolazili su kroz jedno malo mjesto u kojem je bio jedan ugledni, bogati mladić koji se zvao Abdul Uzza, odnosno rob jednog od božanstava predislamskih Arapa. Takvo mu je bilo ime, Abdul Uzza. Abdul Uzza je bio jetim, oba su mu roditelja preselila, brigu o njemu je preuzeo njegov amidža. Amidža je pazio svoga bratića više nego vlastitu djecu. Kupovao mu je najskupocijeniju odjeću i najskupocijenije mirise. I kada je Abdul Uzza imao 16 godina, u godini hidžre, jedna grupa ashaba kada je prolazila pored njegovog mjesta,
on ih je pitao ko su, oni su kazali da su muslimani, da čine hidžru, on je tražio od njih da nešto mu prouče iz Kur'ana, oni su to učinili i on je odmah izgovorio šehadet. Tog trenutka je zavolio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali obzirom da je njegov amidža mnogo mrzio muslimana i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bilo ga je strah da to prenese svome amidži. 3 godine je krio Abdul Uzza svoju ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i krio je svoj šehadet. Kada više nije mogao izdržati, jednog dana je kazao svome amidži: amidža, ja sam već 3 godine musliman. Ja sam toliko poželio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ja više ne mogu izdržati. Molim te, moj amidža, hajmo zajedno ja i ti da idemo u Medinu do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on reče: ti znaš koliko ja mrzim Muhameda. Ako budeš ostao na toj vjeri, na njegovoj vjeri, ostaviš te bez nasljedstva. A on reče: amidža, da mi daš sav dunjaluk, ne mogu ga nikako prihvatiti u zamjer za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A on reče: kad je tako, ne dam ti čak ni garderobu koja se nalazi na tebi. Skočio je, zgrabio odjeću i svu je pocijepao na Abdul Uzzi. On se onako stidljivo sadjeo, uzeo 2 obične ponjave sa zemlje, jednu je zamotao oko svoga pasa, isto kao što zbežemo naše ihrame, a drugu je prebacio preko svojih pleća i došao u Medinu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad ga je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, začudio se: kakav je ovo mladić? U kakvom stanju dolazi? A on reče, nazvao mu selam i reče: Allahov poslaniče, dozvoli mi samo da te zagrbim, da te stisnem, da osjetim tvoju toplinu, Allahov poslaniče. I ispričao mu je svoju životnu priču. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: nisi ti više, od danas više nisi ti Abdul Uzza. Ti si od danas Abdullah Zul Beđadein. Abdullah, vlasnik 2 ponjave. Jer će tebi tvoj gospodar u džennetu te 2 obične ponjave sa dunjaluka zamijeniti najskupocijenijim platnom. Nakon toga se Abdul Uzza družio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Abdullah Zul Beđadein. Bio je jedan od vjernih ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gotovo da se nije odvajao od njega. I u prvom pohodu prema Tebuku, kako pripovijeda Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu, u toj grupi je bio i Abdullah Zul Beđadein. Kaže Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu: omrkla je noć i nakon što smo klanjali jaciju, legli smo da spavamo. U mojoj blizini je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pored njega sam vidio Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu kako je legao pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A sa njegovu drugu stranu je bio Omer ibn Khattab radijallahu anhu. Zaspao sam, a onda sam se probudio od hladnoće i čuo sam neki zvuk u daljini. Kako sam se probudio, pogledao sam tamo gdje je legao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nisam ga vidio. A nije bilo ni Ebu Bekra Sidika, niti je bilo Omer ibn Khattaba. Krenuo sam prema zvuku, odnosno prema mjestu odakle je dolazio zvuk. A onda sam ugledao svjetiljku koju su držali Ebu Bekra Sidik i Omer ibn Khattab. A vidio sam da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kopa pored njih. Nazvao sam im selam i kazao: bojte se Allaha, vas dvojica. Vi držite svjetiljku, držite fenjer. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kopa. On je reče Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu: polako Abdullah, nemoj Abdullah ibn Mes'ud tako da galamiš na nas. Htjeli smo mi kopati, ali nam ne da poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U tom se poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspravi i viđeo mu suze u očima. Reče mi: Abdullah, preselio je naš brat Abdullah Zul Beđadein. I nastavio je kopati i kad je iskopao, kazao je Ebu Bekru i Omeru ibn Khattabu: dohvatite mi našeg brata. A onako kako je Omer ibn Khattab radijallahu anhu bio krupan,
Omer ibn Khattab ga zgrabi i požuri da ga donese do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem: polako Omere, nemoj tako grubo prema našem bratu. Ovaj naš brat je volio Allaha i volio njegovog poslanika. Spustiše ga pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A on pusti nekoliko suza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pusti nekoliko suza koje padoše na Abdullah Zul Beđadejna i reče: Allahumma inni amsejtu anhu radijan farda an. Gospodaru, ja sam u istinu sinoć omrkao zadovoljan sa ovim tvojim robom i ti budi zadovoljan s njim. Nakon toga ga je spustio u kabur i svojim rukama ga je zagrnuo sam. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu: tako mi Allaha, poželio sam da sam u tom trenutku ja bio umjesto Abdullaha Zul Beđadejna. Molim uzvišenog gospodara da nas učvrsti na putu Islama, da nas Allah dželešanu učini od onih koji istinski vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji slijede njegov sunnet i natječu se u dobru. Da se Allah dželešanu smiluje našim umrlim predsima, našim dobrim umrlim roditeljima i dobrim predsima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere. Da Allah dželešanu uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu radosti naših očiju i radosti naših srca i da budu prvaci ummeta i da budu prvaci u svakom dobru i da nas gospodar svjetova počasti u džennetu sa društvom poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Veliko hvala Efendi Haliloviću, a sad mi je čast i zadovoljstvo pozvati Efendiju Rasima Ademija koji će nam izučiti ilahiju na albanskom jeziku. Navadin čuvajtu ummul Kur'an, navadin čuvajtu ummul Kur'an, perdiya dergâh ad Mustafa.
diademu. A evo nas ponovo sa proverenim tandemom. Efendije Mustafa Isaković i Mirza Kanić sa još pokojom Ilahijom. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي
što prođeše bića, dušmanima Bosne nanio je jadan, Gazije i Hamze, Bužimska brigada. Devet je šehida, bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Zapamti dobro, domovino moja, od naše su krvi, od našega soja. Tužnija bi bila ti bosanska majko, da nas ne povede heroj Safet Zajko. Podignuti ruku u tišini žuči, Šehović Enveru ti dovu prouči. Safeta Hadžića misao nas prati i živote svoje Bosni ćemo dati. I presvjetlo srce poput čistog nura, mostarskog heroja Midhata Ujnura. Devet je šehida, bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Zapamti dobro, domovino moja, od naše su krvi, od našega soja. U ljepoti vjere i u svom jasinu ti harfove uči i Hodžić Mehrinu. Tamo gdje se kuju snovi o slobodi, tamo će letjeti novi lamudovi. U odsjaju une Urija je snila tu džennetsku dušu Bešića Adila. Za Fatihom sada dovršimo priču, dubravskom heroju Nesimu Malkiću. Devet je šehida, bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Zapamti dobro, domovino moja, od naše su krvi, od našega soja. Devet je šehida, bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Zapamti dobro, domovino
وتعالى. الفاتحة. Veliko hvala Efendijama, a sad mi je čast i zadovoljstvo pozvati Efendiju Mehmeta Barana, direktora Turske fondacije Maarif. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Muhterem kardeşlerimiz, bizi buraya getiren, bir araya getiren Allah-u Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun sevgisini yaşatan siz dostlara da ne mutlu diyorum. Assalamu alaikum. Zadovoljstvo mi беше поканата и što присутствувахме тук по ова Mevludska noć, den. Bu gece hepimizi bir araya getiren Peygamber Efendimizin sevgisi, bizi burada buluşturan da onun sevgisi. Hakkında çok şey konuşulabilir. Ne kadar iyi bir baba, ne kadar iyi bir Müslüman, ne kadar iyi bir baba, ne kadar iyi bir dede, ne kadar iyi bir komutan, ne kadar iyi bir devlet adamı, ne kadar iyi bir eş olduğunu burada inandığımız için bir aradayız. Ama ben sadece şunu söyleyerek huzurunuzdan inmek istiyorum. Bir yere gittiğinizde birisi hakkında konuştuğunuzda konuştuğunuz kişiye şeref katarsınız. Ama böyle ortamlarda biz Peygamber Efendimiz'den bahsettiğimiz için şereflenen, şeref kazanan Peygamberimiz değil de bizler oluyoruz. За ова вечер, за пророкот наш Мухамед саллаллаху алейхи ве селем, нема што многу да се збори кога нашите хоџи го кажа како бил еден пример, еден татко, еден брат, еден пример за сите ние муслимани. И за ова вечер, за да не го продолжам повеќе и треба во врска со пророкот саллаллаху алейхи ве селем, hoca кажа и нашиот професор. Ben bütün Türkiye'deki Müslüman kardeşlerimizin size selamını ve dünyanın 49 ülkesinde eğitim gören marif okullarımızın öğrencilerinin selamını getiriyorum. Mevlid geceniz hayırlı olsun. Hepiniz Allah'ın rahmetine, Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmanız duasıyla huzurlarınızdan ayrılıyorum. Приносам селам од Братската Република Турција и ко фондација Мариф од 49 земји представници и повеќе за да не се задолжам. Еселаму алейкум ва рахметуллахи ва баракатуh. Teşekkür ederim Mehmet Efendi. Zadovoljstvo, veliku čast mi je da predstavim i pozovem cijenog muftiju grada Skoplja, doktora Kenana Ismailija, da se obrati skupu. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, ema ba'd. Dragi braća i sestri, почитуван Ефендија Мурич и џамиски одбор на џамијата Санџак. Почитувани гости, браќа од Босна и Херцеговина, дозволете ми да ве поздравам со исламскиот поздрав. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуh. Мене ми е даден зборот после моите ценети професори. Професор Халиловиќ и Дурановиќ. А што можам ја да зборувам после нив? Што може ја да зборувам после ценетите
i ubavite ilahi, što gi kaža, što gi ispeja našите braća Isaković i Ganić. Освен да ви бидам благодарен на сите вас, особено на гостите од Босна и Херцеговина, што ни овозможија вечерва да доживееме духовно и да го доживееме во ова време уште еднашка родењето на Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем. И јас пред вас сум излезен само да ви кажам дека ние имаме голем борч код нашите предци, код нашите родители, што е во многу тешко време, во систем на комунизам, во бивша Југославија, под големи притисоци и преси, љубовта кон Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем го пренесоа до нас. Затоа ние денеска се викаме Мухамеди, Ахмеди, Мустафа, го ги носиме имињата затоа што нашите родители, нашите предци го сакаа Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем. А што сега? Што сега со нас, со новата генерација, со новите искушенија, со нашите деца? Што тие во ова време, во овој глобален свет, со насилно што се импонуваат различни информации од социјалните мрежи, нашите деца го познават многу убаво, ама и ги сакат Спајдермен, Супермен, Бетмен, ама многу малку го знаат и го познават Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем. Сега е време ние овој еманет, поштувајќи од времето на Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем, па и од нашите предци, нашите родители, што ни го донесоа до нас, тоа е што е сега во нашите раце, да знаеме и да умееме да го пренесеме до нашите деца. За тие да го сакаат Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем. А некој од вас ќе прашува, а зошто треба ние толку многу да работиме, да се трудиме за нашите деца да го сакаат Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем? Затоа што ако не го сакаме него, нема да имаме чувства кон иманот. Значи, нашиот иман не е комплетиран. Затоа што Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем вика, ако сакате, или па еден човек, ако сака да знае дали го чувствува иманот, тој треба да види дали чувствува три работи. Една, прва, дали го сака Аллах Джелешану и Мухамед салаллаху алейхи ва селем повеќе од се што во неговиот живот. Дали го сака својот брат само Аллах риза сујичун, без интерес. И трето, дали мрази куфрот од кога веќе влегон во иманот, значи го мрази гревот од кога веќе е побегнат од тој грев, како да го мрази влезот во джехенем. Ако овие три работи ги чувствува човекот, значи го чувствува иманот. Драги браќа и сестри, зошто ние сме вечерва тука? Затоа што ние имаме чувства и го сакаме Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем. Зашто сме ние тука вечерва? Затоа што ние сме учеле од нашите професори дека Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем рекол во идниот свет, во дженет ќе биете заедно со тој што го сакате. А ние го сакаме Мухамед салаллаху алейхи ва селем. Иншалла да бидеме во дженет заедно со него, со неговите сахаби, таби, со нашите предци, со нашите родители, иншалла и со нашите деца. Заради љубовта на Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем, сите заедно да носиме салават по него. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya Shafi'ullah.
A sada ćemo sa Hafizom Abdurrahmanom Sulejman da proučimo jedno hašere iz Kur'ana i jedno dovu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Evo nas i do jednog svečanog trenutka. Sve nas su zadužili svojom inventivnošću, svojim trudom i prije svega svojom posvećenošću. U ime organizatora
pozivam Abdullaha, Kadriju, Enesa i Salema da dodijele svečano priznanja. Evo, prvo bih pozvao našeg cijenjenog gosta koji je dugi put prošao da bude večeras ovdje sa nama. To je naš cijenjeni profesor, doktor Muderis Nezim Halilović. Sada ćemo pozvati doktora Hafiza Kur'ana, Elvira Duranovića. Naš dragi Hafiz Abdurrahim Sulejman. I sada momci koji su nam sa svojim lijepim glasovima uljepšali ovo večer, Mustafa Efendija Isaković. I najmlađi učesnik večeras koji je bio među nama, skoro pa je moj vrsnik, Mirza Efendija Ganić. Sada bih pozvao još jednom da se pridruži nama naš cijenjeni muftija, dr. Kenan Efendija Ismaili, koji je veliki trud i veliko zalaganje da ovdje večeras bude i on u ovoj organizaciji kao koorganizator ovog programa. I naravno, naš vođa, duhovni, naš imam, Kadrija Efendija Murić, koji je nesebično cijelo vrijeme bio sa nama, radio i mnogo više nego što je i trebalo i što smo očekivali. Pri samome kraju pozvat ću još jednom profesora Nezima Halilovića da prouči dovu kako bismo završili ovaj oficijalni dio večerašnjeg programa. وما أرسلناك إلا رحمة
العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء حفظا وأحاط بكل شيء سلطانه ووسعت كل شيء رحمته. وصلى الله على سيدنا محمد طب القلوب بدوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك ولك الحمد على ما تأخذ وتعطي ولك الحمد على ما تميت وتحيي. اللهم لك الحمد كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته سره وأوله وآخره. اللهم إنا نحمدك بمحامدك كلها ما علمت منها وما لم نعلم. اللهم إنا نحمدك بالذي أنت أهله ونذكر آلاءك ونشكر نعمائك ووعدك الحق وقضاءك الحق. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أنت أثنيت على نفسك يا فعالا لما يريد يا ذا البطش الشديد يا ذا العز المنيع يا ذا الجاه الرفيع يا خير الغافرين يا خير الرازقين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجذام والجبن والبخل ونعوذ بك من المأثم والمغرم ومن غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Eto nas i na kraju, ubeđen sam i vjerujem da ste vi uživali ništa manje od mene. Htio bih još jednom da najljubaznije zahvalim inventivnim i posvećenim domaćinima i organizatorima. Iskreno vjerujem i nadam se da će ovakvih skupova biti još puno, baš zahvaljujući njima. Htio bih da vas još jednom selamim i da se što skorije vidimo u još većem broju. الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا شفيع الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا رحمة للعالمين